Kako je glupi, jao majku milo. Pa još te gleda rep, papi. Tupče jedan. A mu ne smeta ovo što ubi glavu. A mu ne smeta ovo što ubi glavu. Da, mu ne smeta ono što ubi glavu. Šta mu ne smeta? Ono što ubi glavu. Pa vidiš da mu ne smeta.